Radomir Milosavljević, koji je igrao za ekipu Mladosti, juče potpisao ugovor sa fudbalskim klubom Vojvodina. Milosavljević igra na poziciji centralnog veznog igrača, ponikao je u Mladosti, iz koje je posle 8 sezona 2017. godine prešao u švajcarski Lugano, a potom je nastupao i za AL Risu pre povratka u Lučane. On je sa Vojvodinom potpisao ugovor na 2 godine do juna 2024.